Radovi na rekonstrukciji obeležavanju parking prostora ispred tržnice na aerodromu počeli su danas. Radovi izvodi javno komunalno preduzeće Šumadija, a ovom preduzeću ističu da će nakon završetka radova na ovoj lokaciji početi sa radom zatvoreno parkiralište tržnice aerodrom. U novom mestu je predviđeno da bude zatvoreno parkiralište tržnice aerodrom. Posle sanacije podloge radit ćemo obeležavanje, postavljanje parking kućice i parking sistema, parking rampi, nakon čega ćemo krenuti sa naplatom. Završetak radova, odnosno početak naplate, očekujemo tokom avgusta meseca. Da li ostaje isti broj parking mesta? Broj parking mesta je nešto iznad 60. Cena je 60 dinara, kao i na svim drugim parkinzima javno-komunalnog preduzeća Šumadija Kragujevac. Početak naplate parkiranja očekuje se tokom avgusta, kada će biti završena i rekonstrukcija parking prostora ispred tržnice na aerodromu. Cena stanarske parking karte za prvo vozilo od 1. jula košta 300 dinara umjesto dosadašnjih 200, a za drugo vozilo 600 dinara umjesto dosadašnjih 400 dinara mesečno.